zašto ste se odlučili baš za ovu temu predstavu, dakle taj susret prijatelja i ta rasprava o obvezama kao takvim obvezama? Mislim, neki, dakle, neki, kako nekakav, neko dešifriranje, da ga tako nazovem, ovaj, stvarnosti u kojoj živimo, u smislu nekog srednjeg sloja, da ga tako nazovem, je tema koju sam se ja, dakle, dosta bavio u smislu odgonetanja uopće vremena i prostora u kojem živimo. To znači, proba doći do tih šifri zapravo koje su kazalično upotrebljive da bi zapravo odgonetno u sebi neke stvari u kojima se okružuje. Dobar dio toga i u ovoj predstavi, veliki dio toga otpada na fraze, dakle, na ovaj neki svakodnevni govor, koji je zapravo, ako bismo sveli taj tekst koji oni izgovaraju, onda bi to bile zapravo jedna dakle, gomiletina fraza koje su najčešće izgubile svoju pravu vrijednost, kao što to je uobičajeno za fraze. I zapravo taj govor postao na neki način faktički kao neka naučena matrica. U tom smislu je ono što je znači privuklo od tog govora, ako idemo dakle dublje, onda su to nekakvi obiteljski ili međuobiteljski ovi sastanci, druženja i tako dalje, gdje se te fraze najčešće onda upotrebljavaju. Ja se ispričavam. Tako da zapravo je to se samo nametnulo kao jedan logičan slijed razvoja događaja u tom procesu koji smo mi radili. I naravno da je tu onda samim tim obitelj, zapravo obitelj ili dakle neka vrsta ove obitelji, kako se to danas kaže, funkcionalna, došla pod lupu. I naravno ovaj opozit u obliku ovog čovjeka koji izražava na svoju vezu, koji kao jedan propitivač zapravo funkcionalnosti uopće obitelji danas, ali evo dakle obitelji te koji se obraća za pomoć. Dakle, pa onda je naravno pitanje kome je tu pomoć zapravo potrebna i da li je uopće i